Can I send him just a little flower? That's so funny. Igrama Jerusalimskim kulturnim centrom završit će i ovogodišnju smotru dječji i folklorni grupa kulturno-umjetničkih društava kantona Sarajevo. Ja vam želim, zahvaljujem se na posjeti i želim vam ugodan ostatak večeri, a vi uživajte još jedan put u igrama Jerusalimskim kulturnim centrom.